Dobro veče, gledate Vesti, moje ime je Svetlana Vuković, a ovo su najvažnije informacije. Povodom tragedije u vojnoj fabrici u Lučanima, ministar odbrane naredio vanrednu proveru protiv požarne zaštite namenske industrije. Većnici Lučana usvojili izveštaje o radu regionalnih i opštinskih javnih preduzeća i ustanova za prošlu godinu. Saniran u poslednjih nekoliko godina najveći kvar na gradskoj vodovodnoj mreži u Čačku. Stručna komisija u Čačku radiće na izradi baze zasada kajsije u čačanskom kraju. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplije vreme. U Čačku maksimalnih 30 stepeni. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da je naredio vanredan inspekcijski nadzor protiv požarne zaštite i zaštite na radu u svim objektima odbrambene industrije Srbije. Ministar Vulin je juče obišao mesto nesreće u vojnoj fabrici u Lučanima, u kojoj su petak veče dva radnika teško povređena, a jedan od njih je preminuo juče u Vojno-medicinskoj akademiji. Lekari na VMA i dalje se bore za život drugog radnika, koji je u petak 14. jula povređen u požaru u fabrici u Lučanima. Radnik fabrike MB Namensko Lučanima M.I. star 55 godina, teško povređen prilikom požara tehnološkog otpada koji se desio pre dva dana u fabrici Milan Blagojević Namensko Lučanima, preminuo je juče u Vojno-medicinskoj akademiji, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Ministar odbrane Aleksandar Vulin juče je obišao mesto nesreće u fabrici u Lučanima i razgovarao sa predstavnicima komisije koja se bavi utvrđivanjem uzroka i okolnosti ove nesreće, navodi se u saopštenju. Naredio je da se izvrši vanredni inspekcijski nadzor u svim fabrikama odbrambene industrije i nadzor mera protiv požarne i bezbednosne zaštite na radu. Sastao se sa rukovodstvom fabrike i predstavnicima sindikata. Sastanku su prisustvovali državni sekretar u Ministarstvu odbrane Aleksandar Živković, VD pomoćnika ministra odbrane za materijalne resurse Nenad Miloradović, načelnik uprave za odbrambene tehnologije general major Bojan Zrnić i direktor fabrike Milan Blagojević Namenska Radoš Milovanović. Ministar odbrane Aleksandar Vulin izrazio je najdublje saučešće porodici preminulog radnika. Saučešće porodici izjavio je načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković. Podsetimo, dva radnika fabrike Milan Blagojević, MM 26 i MI 55 godina, zadobila su opekotine prilikom požara koji se dogodio u fabrici 14. jula oko 19 časova i 30 minuta. Povređeni radnici zbrinuti su najpre u Čačanskoj bolnici, a potom transportovani za Beograd. Na današnjoj sednici opštinskog veća opštine Lučani usvojeni su izveštaji o radu za 2016. godinu regionalnih, ali i opštinskih javnih preduzeća i ustanova. Tom prilikom usvojen je i izveštaj o pripremljenosti sistema odbrane od grada na teritoriji Radarskog centra Užice za ovu godinu. Na početku sednice, minutom ćutanja, odata je pošta preminulom radniku preduzeća Milan Blagović Namenska, 55-godišnjem Milojku Ignjatoviću iz sela Dljive. Ovaj požar je odneo život jednog mladog, izuzetno vrednog, kolektno odgovornog i požrtvovanog radnika. Reči utehe za njegovu porodicu i za kolektiv prosto ne postoje. Nije normalno, nije prirodno da odete na posao i da se više ne vratite. Ali to je nešto na što ne možemo da utičemo. Ja sam bila sve vreme sa i menadžmentom i sa radnicima preduzeća od trenutka kad sam dobila vest da se desio požar. Stambolićeva ističe da je medicinsko osoblje u Lučanima i Čačku sve preduzelo da zbrine povređene radnike. Još jedno mogu da kažem, kao što sam rekla u izveštaju, da su pohvale i čestitke odeljenja intenzivne nege na Vojno-medicinskoj akademiji gde su oba radnika bila dopremljena posle nesreće za više nego korektan posao koji su odradili radnici Doma zdravlja u Lučanima pružajući tu prvu pomoć, a onda i pripremu koju su radili lekari, medicinsko osoblje na intenzivnoj nezi opšte bolnice u Čačku u pripremi i samom transportu naša dva povređena radnika i na taj način im dali neku šansu za preživljavanje. Kaže da je drugi povređeni radnik, 26-godišnji Milomir Milivojević, i dalje životno ugrožen.
lekari Vojnomedicinske akademije čine sve što je u moći i medicine i ljudi i tehnike da spasu ovaj mladi život. Njegovoj porodici i svima nama ostaje jedino da se molimo da on dobije ovu najtežu životnu bitku. Nadamo se i molimo da mladi Milivojević će ipak doći i svojoj porodici i na svoje radno mesto. U senci ovog događaja članovi opštinskog veća usvojili su izveštaj o radu za 2016. godinu regionalnih, ali i opštinskih javnih preduzeća i ustanova. Tako su usvojeni izveštaj o radu opštinske uprave javnokomunalnog preduzeća Komunalac, iako su njihovi rukovodioci smenjeni. Jedan od zaključaka sa ove sednice veća na predlog većine većnika je da na budućim sednicama gde se budu razmatrali programi poslovanja i rada svih ustanova i javnih preduzeća budu predmeti razmatranja zajedno sa rukovodstvom opštinskog veća u smislu da se jasnije i preciznije razmotri i napravi plan. Odnosno da budem do kraja precizna, da metodologija rada bude takva da i članovi gradskog veća učestvuju u kreiranju planova rada, ne da dobijemo već usvojene ili predložene planove rada od strane ustanova i preduzeća. Na današnjoj sednici usvojen je i izveštaj opštinskog štaba za vanredne situacije za 2016. godinu, kao i izveštaj o pripremljenosti sistema odbrane od grada na teritoriji Radarskog centra Užice za ovogodišnju sezonu. Beživotno telo žene pronađeno je u jednom napuštenom objektu u Čačku, potvrđeno je danas agenciji Beta u gradskoj policijskoj upravi. Policija sumnja da je u pitanju žena čiji je nestanak prijavljen pre nekoliko dana, a telo je pronašla posle poziva komšija koji su se žalili na neprijatan miris iz napuštenog objekta. U jutarnjim satima došlo je do pucanja magistralnog cevovoda u ulici Dragiše Mišovića u blizini gradske bolnice, zbog čega je nekoliko stotina domaćinstava imalo smanjen pritisak vode, dok na višim kotama nije bilo uopšte vode. Kvar je oko 15 časova saniran, a kako kažu u Čačanskom vodovodu, ovo je najveća havarija na gradskoj vodovodnoj mreži u poslednjih nekoliko godina. Građani koji žive u blizini bolnice, Atenici i sve do mesne zajednice Trnava tokom većeg dela dana imali su problem sa vodosnabdevanjem, jer je u ranim jutarnjim satima došlo do pucanja magistralnog cevovoda. Kvar je otklonjen oko 15 časova, pa se u toku popodneva i večeri očekuje normalizacija vodosnabdevanja. Kao što sam rekao, cev je FI 350 mm, uivena gvozdena cev koja je urađena pre nekih više od 50 godina na ovom delu grada, tako da je došlo do pucanja podužnog, velika količina vode se izlila, okolnim kućama je možda pričinilo malo i štete, jer je dosta velika količina vode pa ulilo u niže objekte i prostorije, tako da mi sa ovim putem i tim građanima na neki način izvinjavamo. Pomogli smo i koliko smo mogli da saniramo tu štetu, da izvuče vodu, da očiste, tako da evo, radovi su pri kraju i za jedno sat vremena će početi puštanje vode. Prema rečima Spasovića, nakon puštanja vode u magistralni cevovod moguće je da dođe do zamućenja vode, pa savjetuje potrošače da izvrše istakanje do pojave bistre vode. Ja bih zamolio građane, sigurno će se pojaviti malo zamućena voda, da na svojim slavinama i u nekim točećim mestima koja ne pričinjavaju njima samima štetu, da puste da ta voda malo istekne i tokom popodneva će se stabilizovati i bit će voda sigurno ispravno za piće, bez ikakvih problema. Jedan od razloga zašto je došlo do pucanja cevovoda je starost cevi. Kako nam je rekao Spasović, magistralni cevovod napravljen je pre 50 godina i radi se o metalnim cevima koje za razliku od sadašnjih plastičnih imaju nešto kraći vek trajanja. Ova cev je glavni napojni vod za ovaj deo grada Čačka. Kažem, jedan od razloga jeste i to što su cevi dosta stare, rađeno pre 50 godina i svega ima dosta razloga zbog kojih dolazi do pucanja tih cevi. Jedan od tih razloga je, kažem, starost materijala. U zadnje vreme se prešlo na plastiku sa varenjem gde je mala verovatnoća da dođe do kvarova. Međutim, ništa nije večno i tu se dešavaju kvarovi. U slučaju određenih problema sa vodosnabdevanjem nakon saniranja havarije, potrošači se mogu obratiti dežurnim radnicima u službi za sanitarnu kontrolu na telefon 556 3543
ili dežurnim radnicima u službi za izgradnju i održavanje mreže na telefon 556 2524. Na manifestaciji Dani srpske kajsije, održanoj proteklog vikenda u selu Mijukovci kod Čačka, devetu godinu za redom, predavanje je održao i dr. David Gluhić, viši predavač na poljoprivrednom odjelu Veleučilišta u Rijeci. On je proizvođačima govorio o savremenim načinima ishrane žutog zlata i preneo iskustva italijanskih voćara. Na manifestaciji je najavljeno i da će u narednom periodu posebna komisija raditi na izradi baze zasada kajsije u čačanskom kraju. Jedan od načina da obezbedite visoku i stabilnu proizvodnju, pravilan rast biljke, razvoj ploda, jeste i folijarna ishrana, snabdevanje hranljivim materijama putem lista mladice, ali i ploda. Tehnologija folijarne ishrane je kod nas slabo zastupljena, iako je izrada preparata za tu vrstu ishrane razvijena, kaže dr. David Gluhić. Danas smo spomenuli na predavanju preparate na bazi kalcijuma koji su vrlo važni za kvalitetu ploda kajsije i svakako bi ih trebalo koristiti tijekom rasta ploda. Sada je sezona berbe na kraju, praktički su plodovi pobrani i ostaje tretman mikroelementima koji su važni za diferencijaciju pupova za sljedeću godinu, da bi kajsija bila dobro ishranjena mikroelementima i da bi sljedeće godine cvatnja bila dobra, odnosno da bi bio dobar i visoki kvalitetan rod kajsije za sljedeću godinu. Gluhić je osim ostalog poručio da je kajsija kultura koja zahteva visoku količinu kalijuma i proizvođačima u Mijukovcima preneo iskustva iz Italije, gde je dugo radio u sektoru voćarstva. Italija je dosta jak voćarski kraj, evo kajsije ima u ravnicama dosta, malo je razlika u klimatskim uvjetima, ovdje je brdoviti kraj, međutim to su iskustva koje evo, svakako treba razmijeniti, usporediti i ona iskustva koje su pozitivna dalje primjenjivati. Koja bi iskustva mogla ovdje da se konkretno primjene u čačanskom kraju? Prije svega, evo, primjena mikroelementa koja je tu relativno slabo zastupljena, prije smo spomenuli kvalitetnu cvatnju koja je uvjet dobrog prinosa, malo promijeniti šemu oko primjene tih đubriva u određenom dijelu godine i definitivno evo, pojačati primjenu kalijuma kao baznog elementa za kvalitetu kajsije. Inače, na proteklog vikenda održanoj manifestaciji Dani srpske kajsije u Mijukovcima održano je predavanje o uticaju klimatskih promjena u voćarstvu organizacije Udruženja Gorevničanka i najavljena izrada baze zasada kajsije u čačanskom kraju. To je zadatak komisije koju čine stručnjaci Agronomskog fakulteta u Čačku, ugledni proizvođači i predstavnici Udruženja Mijakovačka kajsija. Govori se o ciframa od 4-5 hiljada tona plodova kajsije na nekih 400-500 hektara ukupnih površina u čačanskom kraju, što se prostom računicom dolazi do podataka da je veličina posjeda manja od jednog hektara i da je tu praktično 400-500 proizvođača. To je vrlo dobro. E, u takvoj jednoj situaciji da bismo iole organizovali sve ovo, moramo napraviti bazu podataka, mukotrpan, dug posao, bavit ćemo se tome narednih godinu dana, nadam se. Razgovor u celini sa doktorom Davidom Gluhićem i doktorom Ivanom Glišićem vidjet ćete u novom izdanju emisije Vreme za seme, koje je na programu naše televizije nedeljom od 11 časova. Predsjednik Milanovačkog odbora SPS-a Jovica Carević, predsjednik Skupštine opštine Lazar Nikolić i pomoćnik predsjednika opštine za privredu Aleksandar Vidojević u petak su bili na sastanku u kabinetu prvog potpredsjednika vlade Srbije. Kako je saopšteno iz kancelarije predsjednika Skupštine, na dvočasovnom sastanku razgovaralo se o daljim smernicama političkog i ekonomskog delovanja, kao i konkretnim projektima na kojima će se raditi u opštini Gornji Milanovac. Gledate vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. Tokom minulog vikenda, petu godinu za redom, organizovani dani iz Slatinske banje. Završeni 10. Savinački dani. Pobednik Gulašijade, ekipa Šarani. Slatinska banja, smeštena u podnožiju planine Jelice, na desnoj obali Zapadne Morave, obiluje izvorima lekovite vode. Na njenim izvorima, prema rečima meštana, tražili su leka za svoje oronulo zdravlje učesnici ratova. Tokom minulog vikenda, petu godinu za redom, organizovani su dani Slatinske banje. Na pola puta od Čačka prema Kraljevu, starom deonicom puta, okružena živopisnim pejzažom, nalazi se banjsko lečilište Slatinska banja i u njoj savremen pansion za lečenje i rehabilitaciju osoba obolelih od kostobolje,
reume i šijasa spondiloze i lica koje pate od kardiovaskularnih smetnji i poremećaje cirkulacije, kao i kožnih oboljenja. Petu godinu za redom ljubitelji ove banje organizovali su dane Slatinske banje uz bogat dvodnevni program. Turistička organizacija je nas uvrstila i Slatinsku banju u manifestaciju redovnu koja se održava svake godine. I mi imamo za cilj i dalje ispitivanja i bušenja kako bismo dobili toplu vodu. Postoji jedan projekat okvirno oko pola miliona dinara koji zahteva detaljnija ispitivanja i dobijanja tople vode, što nam je jako važan cilj da bismo, da kažem, pokrenuli domaće i strane investitore. Manifestacija Dani Slatinske banje organizuje se sa ciljem da se promovišu termomineralne vode i banjski turizam. Prema Đurovićevim rečima, trenutno su popunjeni svi smešteni kapaciteti, a neretka je situacija da su posetioci banje strani turisti. Bogat kulturno-umetnički program, likovna kolonija, takmičenje u kuvanju gulaša, turnir u malom fudbalu, samo su deo programa koji je proteklog vikenda održan u Slatinskoj banji. Gradsko rukovodstvo najavilo je da će kroz infrastrukturno opremanje, koje je već planirano budžetom za 2018. godinu, pomoći da Slatinska banja dobije status koji zaslužuje. Pružamo logistiku. U kom smislu? Logistiku u smislu podrške da bi se konačno Slatinska banja upisala na kartu svih banja Srbije i sveta. To još uvek nemamo, potrebno je izraditi elaborat koji je trenutno u toku izrade, elaborat koji će nam otvoriti vrata da konkurišemo da Slatinska banja konačno i dobije status kakav zaslužuje. Vode Slatinske banje spadaju u red hladnijih sumpornih voda, koje imaju karakter slabih alkalno-solečnih voda. Sadrže 23 mineralna elementa, a ima više sumpor vodonika nego i jedna banja u Srbiji. Ona je prva banja u Srbiji, druga je u Evropi. Mi se hvalimo sa tom vodom. Samo je mana ove vode što nije topla, to pripada hladnim vodama. Ona leči sve vrste reumatizma, hronične zapaljenje, artritise, spondiloze, kožne bolesti. Znači, jako je dobro za kožne bolesti, isto tako za niz drugih bolesti koje dolaze bolesnici, leče se ovde u Slatinskoj banji. Manifestaciju Dani Slatinske banje organizovali su Mesna zajednica Slatina, Udruženje ljubitelja Slatinske banje uz pomoć turističke organizacije, a pod pokroviteljstvom grada Čačka. 10. Savinački dani završeni su prethodnog vikenda. Centralni događaj u subotu bila je 9. gulašijada, na kojoj su pobedili takmičari ekipe Šarani. U porti Crkve Svetog Save turistička organizacija i kulturni centar priredili su program posvećen istoriji i tradiciji Savinca. Ovogodišnja manifestacija privukla je manji broj posetilaca i takmičara nego inače. Ako suštinski oživimo selo, što je dugotrajan proces, uvećat ćemo i broj posetilaca, pre svega turista, ocenio je za Telemark direktor turističke organizacije Gornji Milanovac, Desimir Ćalasan. 11 ekipa raspalilo je vatre i zagrijalo kotlići već oko 8 ujutru, a luk je bačen u vrelu mast tačno u 9, kada je proglašen početak 9. takmičenja za najbolji gulaš od divljači na 10. Savinačkim danima. Posetioci su se izvrsno zabavljali, ali takmičari mahom nisu bili zadovoljni što su konkurencija, kao i sama poseta, ovoga puta bili manji. U kuvanju se nadmetalo 11 ekipa. Pre 4 godine, recimo, bilo ih je više od 30. Posetom mogla je da bude, bivala i bolja, ali ipak smo zadovoljni jer to je više druženje nego takmičenje. Sve slabije i slabije je nešto. Razdvojeno je više sad društava, tako da sve manje i manje ekipa ima ovde. Misliš da je samo zbog toga? Pa da. Ne može, ljudi se organizuju, malo kriza, malo sve. Započeo bih rekao 4+, a ostalo sve 5. Lošije nego prošle i pretprošle, da, lošije, mnogo lošije, mnogo lošije. Šta mislite, zbog čega? Teško pitanje, ne znam. Organizacija je ekstra, svaka čast organizatoru, a i nama koji učestvujemo. Neki kažu da ima manje ljudi nego ranije, ste primetili? Malo manje, ali sve više ljudi, a manje onih ostalih. Savinački dani su manifestacija koju podržavaju i organizuju institucije kulture i turizma opštine Gornji Milanovac sa mesnom zajednicom i lovačkim udruženjem Vojvoda Milano Brenović. Njen potencijal još nije dovoljno iskorišćen. Jer ovo pre svega bi trebalo da bude turistička manifestacija. Nažalost, ona za sada nije to što bi trebalo ili što se očekuje, ali smo svesni te činjenice i trudimo se pre svega da
očuvamo život na selu, da privučemo narod, da se nešto dešava, da to bude, ako napravimo tu priču, ako selo zaživi, lako ćemo kasnije praviti neke druge i buduće korake. O svim uzorcima lovačkog gulaša, uredno uzetim uz šifre, bez mogućnosti protekcije, odlučivao je žiri sa Brankom Joksićem na čelu. Uzima se obzir ukus, miris boja, očuvanost divljači, onda zaljučenost, masnoća i gustina, tako to sve se uzme u jedan deo pa se ocenjuje jedno po jedan. Na osnovu ovih kriterijuma prelazni pehar za najbolje pripremljen lovački gulaš u ime svoje ekipe Šarani preuzeo je Miloš Aleksić. I baš nisam nešto ni zadovoljan što sam dobio ove godine. Ja više volim da dobiju ljudi sa strane to koji dođu, a volim da pobedim na strani, a ne kao u domaćoj ekipi. Solidni su svi gulaši, oni su svi inače dobri majstori, dobri kulinari i dobri meraklije. I onda s time i oni stvarno naprave to da valja, ali nijanse su tu malo odlučivale, tako da malo se ljute, ali sve će to da bude kako treba, hvala Bogu, i takmiči se oni još puno godina. Svi može da dođu da stoje pored kotlića da vide šta se stavlja polako. Mene pitaju 1000 puta šta stavljaš unutra, šta je ovo ono, ne mogu ja da im to kažem šta ja stavljam, dođite pa gledajte. U kulturno-umetničkom delu programa na Bini u porti Savinačke crkve učestvovali su mladi, ali i iskusni milanovački pesnici, folklor tipoplastike, izvorna pevačka grupa Srudnika, a publiku su pozdravili i učesnici likovne kolonije Mina Vukomanović-Karadžić, koja od utorka traje upravo na Savincu. Zbog letnjih vrućina, rekonstrukcije crkve i ograničenih mogućnosti paraklisa, sveta liturgija će se služiti u porti crkve Vaznesenje Gospodnjeg u Čačku. Bogosluženja u porti Saborne crkve obavljaće se dok traju vrućine i rekonstrukcija hrama, navodi se u saopštenju Srpske pravoslavne opštine pri hramu Vaznesenje Gospodnjeg u Čačku. Nakon dugog nagađanja, danas je definitivno i potvrđeno. Košarkaški klub Borac u sezoni 2017-2018. godine bit će učesnik ABA druge košarkaške lige. U košarkaški klub Borac nedavno je stigao dopis iz ABA lige koji je potpisao sportski direktor Žarko Čabarkopa, a u kome se između ostalog kaže da bi ABA 2 liga startovala u sezoni 2017-18. i da bi je činilo 12 ekipa po dve iz šest država našeg regiona, tačnije iz bivših republika SFRJ, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske, Makedonije, Slovenije i Srbije. Također navodi se da bi se utakmice verovatno igrale utorkom i sredom, i to 22 kola po principu svak sa svakim, kod kuće i na strani. Od čačanskog kluba se traži odgovor o učešću na Jadranu 2, a on je stigao danas, i to od predsjednika kluba Predraga Pantovića. Košarkaški klub Borac prihvata nastup u drugoj ABA ligi u sezoni 2017-2018. Kako se navodi u dopisu direktora sportske lige Žarka Čabarkape, troškovi smeštaja ekipa i svi troškovi sudija, takse za utakmice, prevoz i smeštaj bili bi pokriveni od strane ABA lige. Biciklista Borca Stefan Stefanović pobedio je na trci Nagrada Čačka 2017, a poletarac Boško Veličić osvojio je drugo mesto. Seniorska ekipa Borca osvojila je prvo mesto u bodovanju za Kup Srbije. U organizaciji biciklističkog kluba Borac juče je održana biciklistička trka za Nagradu Čačka. Ove godine trka je vožena ulicama grada. Održane su 4 trke za različite uzrasne kategorije, a rezultati su se bodovali i za Kup Srbije u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji. Nastupili su svi biciklistički klubovi iz cele Srbije od Subotice do Novog Pazara, a biciklisti iz Vinkovaca iz Hrvatske trci su dali i međunarodni karakter. Polaganjem završnog ispita danas je okončana druga smena škole plivanja Sportskog centra Mladost. 196 dečaka i devojčica iz našeg grada je uspešno položilo završni ispit nakon 10-odnevne obuke. Instruktori su zajedno sa decom uspešno obavili svoj deo posla na zadovoljstvo mališana i njihovih roditelja. Već sutra, utorak, 18. jula, startuje treća smena škole plivanja. Svi zainteresovani mališani u pratnji svojih roditelja treba da se pojave na gradskom bazenu u 8:30. Nakon upisa dece i rasporeda po grupama počeće i prvi čas. Sve informacije o školi plivanja mogu se dobiti kod koordinatora Dragana Savkovića.
Zbog radova na niskonaponskoj mreži, u utorak i sredu bez električne energije biće potrošači u ulici Ratka Mitrovića sa okolnim ulicama, ulice 217 i Ljubisava Petronijevića, od 8 do 15 sati. U utorak i sredu bez struje će biti potrošači u Gornjoj Trepči od 9 do 14.30, a 20. jula od 8 do 12 sati bez električne energije biće područje Đurovića i stare distribucije u Guči. Zbog radova u trafostanici saopštila je Elektrodistribucija Čačak. I informacije o vremenu. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplije vreme. U Čačku najniža temperatura oko 13, a najviša dnevna 30 stepeni. Sponzor vremenske prognoze. Kafa Uno. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplije vreme uz slab vetar i temperaturu do 31 stepen, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura biće od 12 do 17 stepeni, a najviša od 28 do 31 stepen. I u Čačku će sutra biti pretežno sunčano i toplije uz slab vetar. Najniža temperatura biće oko 13 stepeni, a najviša 30. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana, u Srbiji će biti sunčano i toplo od petka do ponedeljka i veoma toplo, u većini mesta sa najvišom temperaturom od 35 do 37 stepeni. U utorak naredne sedmice se najpre na severu i zapadu, a zatim i u ostalim krajevima, očekuje na oblačenje i osveženje mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Očekuje se relativno povoljan uticaj meteoroloških prilika na hronične bolesnike. Izvestan oprez se savjetuje osobama sa oboljenjima srca. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje i poremećaja sna. Nedeljna akcija u Disu. Persil Regular 1089,99. Perfect Stolet Papir 274,99. Dis. Platit ćeš manje. Mislim da nam svima treba jedno dobro i kvalitetno hlađenje. TCL Klime. U svim bolje snabdevenim objektima tehnike u celoj Srbiji. NLB Cash Krediti. Ista rata do čak 100 meseci. NLB Banka. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Povodom tragedije u vojnoj fabrici u Lučanima, ministar odbrane naredio vanrednu proveru protiv požarne zaštite namenske industrije. Većnici Lučana usvojili izveštaje o radu regionalnih i opštinskih javnih preduzeća i ustanova za prošlu godinu. Saniran u poslednjih nekoliko godina najveći kvar na gradskoj vodovodnoj mreži u Čačku. Stručna komisija u Čačku radiće na izradi baze zasada kajsije u Čačanskom kraju. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplije vreme. U Čačku maksimalnih 30 stepeni. Vesti su završene. Hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenja.